Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Ministar odbrane Ruske federacije Sergej Šojgu boravi u zvaničnoj poseti Beogradu na poziv ministra odbrane Aleksandra Vulina. Tokom dana sastao se i sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Ispred Palate Srbija za Šojguja je upriličen svečani doček uz postrojenu gardu Vojske Srbije. Srbija je prva zemlja u kojoj ministar Šojgu dolazi u zvaničnu posetu nakon što je ponovo imenovan za ministra odbrane Ruske federacije. Ministri odbrane Srbije i Rusije položili su venac na spomen obeležje oslobodiocima Beograda i na spomenik Crvenoarmejcu, a zatim i kapsulu u spomen ploču Večne vatre. Tokom posete održan je sastanak ministara odbrane Srbije i Rusije, nakon toga ministri obilaze izložbu Odbrana 78 u Muzeju grada Beograda. Pored toga, ministru odbrane Rusije uručen je počasni doktorat Univerziteta odbrane u domu garde na Topčideru. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić boravi danas u Briselu, gde prisustvuje međunarodnoj donatorskoj konferenciji koju Evropska unija organizuje za saniranje posledica u Albaniji nakon zemljotresa. Brnabićeva i drugi lideri Zapadnog Balkana sastali su se na radnom ručku sa komesarom za proširenje Oliverom Varhevijem. Sutra 18. februara u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biće predstavljena knjiga Derbi Dragiša Kovačevića, u kojoj je obuhvaćen svaki srpski večiti derbi. Promocija, koja je zakazana za 18 sati, prisustvovaće brojni gosti, među kojima i legende našeg fudbala, koje su svojim igrama obeležili ovu svetkovinu domaćeg fudbala: Boško Đurovski, Miloš Šestić, Albert Nađ i Rade Zalat. Za mlade devojke i momke Prela su nekada predstavljala mesto na kojima su se okupljali u jesenjim i zimskim večerima i najčešće su bila propraćena šalom i smehom, a mladi momci delili su komplimente budućim udavačama. Danas se Prela organizuju, ne bili se od zaborava očuvala tradicija. 12. Sansko Prelo u organizaciji Staropazovačkog udruženja građana Sana održano je u Vojki, a pored domaćina predstavili su se članovi kulturno-umetničkog društva dr. Mladen Stojanović iz Bačkog Jarka, krajiška grupa Perućičani iz Vojke i članovi kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. Događaju, čiji je pokrovitelj opština Stara Pazova, prisustvovali su i predsednik opštine Đorđe Radinović i predsednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Oko 20 članova Staropazovačkog udruženja građana Sana već punih 16 godina čuvaju od zaborava tradicionalnu izvornu pesmu u okviru formirane muške pevačke grupe, čiji je rukovodilac i najmlađi član sa 64 godine života. Nije bilo pravila od mladih momaka, naravno i devojaka, do i starijih ljudi oženjenih koji su imali porodicu, i to po nekoliko dece. Znači, bilo je normalno da ode čovjek oženjen na Prelu. I tamo su imali razne igre, nije bilo, naravno, kao što sad ima elektronski medija, pa onda se moralo osmisliti neka zanimacija, neko igranje, pa toga je bilo od kapanja, od takozvanog nekog mišanja, od navlačenja palije i tako dalje, uz sve to uz pesmu. Najstariji član grupe, koji ima punih 85 godina, s ponosom ističe da je u udruženju od samog početka, te da mu je drago što Sansko Prelo, koje je 12. godinu zaredom organizuju, živi u ovom delu Srema. Još evo, krećem se i to društvo treba održati, ali malo omladina to drugčije, i oni sad idu za ovim novim društvom, za novim, ali dobro je, malo imamo probe, nije to lako. Ono što vezuje sve članove grupe je to što dolaze iz opštine Sanski Most, a za sebe vole da kažu da su deca Podgrmečija. Bavimo se izvornim narodnim pjesmama, običajima i tradicijom koji smo donijeli iz naših krajeva, ispod Grmeča, to je sa opštine Sanski Most. Posebno mesto u njihovom očuvanju tradicije imaju epsko-lirske pesme, koje se pevaju jednoglasno, solistički ili u grupi od nekoliko izvođača istog pola, a treba naglasiti da groktalice predstavljaju nematerijalno kulturno nasleđe Srbije. Odbojkašice i odbojkaši Jedinstva ostvarili su bitne pobede u poslednjem 18. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Odbojkašice su u Obrenovcu savladale prvoplasiranu ekipu na tabeli Tent sa 3-0 u setovima, dok su odbojkaši Jedinstva na teškom gostovanju u Novom Pazaru savladali istoimenu ekipu sa 3-1. Već za tri dana počinje mini liga, kada će odbojkašice Jedinstva od 17 časova na svom terenu dočekati ekipu Železničara iz Lajkovca.
Članovi karate kluba Mladost iz Nove Pazove učestvovali su protekle subote na internacionalnom karate turniru Aranđelovac Open, gde su osvojili čak 15 medalja, od toga 10 zlatnih, 3 srebrne i 2 bronzane medalje. Prvo mesto u različitim kategorijama zauzeli su Anđela Rauković, Jovana Maksimović, Dušanka Simić, Nikolina Đodan, Bunčić Miloš, Mila Mikić, Marija Laušević, Viktorija Grunić i Filip Balešević. Članica Streljačke družine Jedinstvo Aleksandra Havran postala je prvak Srbije u juniorskoj konkurenciji. Ona je na prvenstvu Srbije u A programu održanom u Nišu u gađanju vazdušnom puškom upucala 251,4 kruga i okitila se zlatom. Aleksandra je po uzrastu još uvek kadet, pa stoga ovaj rezultat ima još veći rezultatski značaj. Sutra nas očekuje umereno oblačno, suvo i toplo vreme, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura 5, najviša dnevna 12 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu uzrokovati izvesne tegobe kod srčanih bolesnika i osoba sa povišenim krvnim pritiskom. Kod meteoropata mogući su bolovi u mišićima i neraspoloženje. Svim učesnicima u saobraćaju savjetujemo povećanu pažnju. Ovim završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.